Najbolji teniser sveta Novak Đoković izabran je za najboljeg sportistu Evrope za 2021. godinu u 64. izboru novinskih agencija. Izbor tradicionalno organizuje Poljska nacionalna agencija. Učestvovalo je ukupno 26 agencija, a Srbiju je kao i prethodne godine predstavljao Tanjuk. Đoković, osvajač tri Grand Slema ove godine, pobedio je sa 172 poena i četvrti put u karijeri osvojio ovo priznanje nakon 2011., 2015. i 2018. godine. Drugo mesto osvojio je prošlogodišnji pobednik fudbaler Bajerna Poljak Robert Lewandowski, a treći novi svjetski šampion u Formuli 1 Holanđanin Max Verstappen.